Rukometaši Vojvodine odbranili su trofej šampiona Srbije, pošto su juče pred svojim navijačima u Slane Bari u odlučujućem meču nadigrali Crvenu zvezdu sa 33-30 i po treći put u klubskoj istoriji prigrlili trofej namenjen prvaku države. Na Slanoj Bari pred oko 1000 gledalaca najefikasniji u pobedničkom timu bili su Stanković sa 10, Elezović sa 9 te Pušica sa 7 postignutih golova. Ipak epitet igrača u utakmici zaslužuje golman Miroslav Kocić sa čak 23 odbrane, a mnoge od njih bile su u prelomnim trenucima kada su Beograđani bili na svega gol ili dva zaostatka. Vojvodina je počela odlično i prvo i drugo poluvreme odlepivši se na po 5 razlike. Međutim, ekipa Nenada Peruničića je pokazala da ima veliki potencijal, pa je u većem delu utakmica bila neizvesna. Ta neizvesnost potrajala je do samog finiša, tačnije do minut i po pre kraja kada su gosti promašili zicer s krila, a Novosađani uspeli da realizuju naredna dva napada. Rukometaši Vojvodine su play-off završili sa 7 pobjeda, jednom nerešenom i svega 2 poraza koliko je imao i Kragujevački Radnički, ali su crveno-beli bili bolji u međusobnim duelima. Vojvodini je ovo treća titula prvaka države. Oni će se uz Radnički naredne sezone takmičiti u SEHA ligi, kao i u kvalifikacijama za Ligu šampiona.